krajem avgusta konkurs za upis studenta u prvu godinu osnovnih studija Univerziteta Crne Gore za studijsku 2019-2020 u trećem upisnom roku. Preostalih mjesta za studente na budžetu Crne Gore ima na sljedećim fakultetima: Biotehnički fakultet, Elektrotehnički, Fakultet dramskih umjetnosti, Likovnih, Fakultet za sport i fizičko vaspitanje, Fakultet za turizam i hotelijerstvo, Filološki, Filozofski, Građevinski, Mašinski, Metaluško-tehnološki fakultet, Muzička akademija, Pomorski fakultet i Prirodno-matematički, saopšteno iz Univerziteta Crne Gore. Pravo prijave na konkurs za upis na studije ima crnogorski državljanin i stranac u skladu sa zakonom koji je stekao odgovarajuću kvalifikaciju 4.1 pod nivo nacionalnog okvira kvalifikacija. Upis studenata na Univerzitetu Crne Gore bliže je uređen pravilnikom o bližim uslovima, kriterijumima i postupku upisa u prvu godinu osnovnih studija Univerziteta Crne Gore. Pravilnik je objavljen na web stranici univerziteta www.ucg.ac.me.